شهيدي stavi kraj česme stoji peškir vezeni i bardak hej od kojeg smo stvoreni i bardak hej od kojeg smo stvoreni, šehidi hej, miljenici, gdje ste vi? Šehidi hej, evlijade, gdje ste vi? U prahu hej traktava na boseni, ko klanja hej na sofama zelenim, ko klanja hej na sofama zelenim, šehidi hej, evlijade, gdje ste vi? Šehidi hej, evlijade, gdje ste vi? Šehidi hej, mirišli, gdje ste vi? Kraj sela hej, dvorci vaši, po Bosni, u bašći hej, pokošeni cvjetovi, u bašći hej, pokošeni cvjetovi, šehidi hej, mirišljivi, gdje ste vi? Šehidi hej, ptice bjele, gdje ste vi? Kola ste hej, selice ste veseli, skup zvijezda hej, u te spihu treptavi, skup zvijezda hej, u te spihu treptavi, šehidi hej, ptice bijele, gdje ste vi? Šehidi hej, ptice bijele, gdje ste vi? Šehidi gdje ste vi? Bošnjače, ja sam šehid. Thank you.
krv za Bosnu potekla. Uspravi se gordo ko ponosni Bošnjak. Nemoj da ti suze teku s lica i kvasi moj mezar. Ja sam šehid. I ponosan sam što sam bio bosanski vojnik. I što sam svoj mladi život dao za Bosnu. Bošnjače, voli Bosnu ko što je šehidi njeni voli. Ne daj da je dušman zaprijatelj. Mi nismo ni prvi ni posljednji njeni šehidi. Pazi kako njeno ime izgovaraš, neka na tvojim usnama nikad ne presahne, neka ostane trajno utkano najljepšim bosanskim vezom u tvome srcu. Bošnjače, ti koji mi često zjare dođeš i fatihu mi svoj ostaviš, prenesi narodu i svijetu istinu o nama, istinu o našim životima, o našoj smrti, o našem življenju i umiranju zbog Bosne. Poselami mi Bosno i zadali mi mjesto mene. Pozivamo Efendiju Mukinović Amela da započnemo program učenjem Kur'ana. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا منه واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا
Sjećate li se 1992. 93. ili neke druge godine, mjeseca, dana, kada smo mir sanjali, željeli, nadali mu se i molili za njega? Mir. Kako lijepo zvuči ta riječ, a još ljepše njeno značenje i postojanost. Koja je cijena mira? Cijenu našeg mira u Bosni i Hercegovini preskupo smo platili masovnim grobnicama, progonima, etničkim čišćenjem, udruženim zločinačkim poduhvatom, genocidom nad nevinim bošnjačkim narodom, životima naših 6 šehida i šehida širom naše domovine koji dadoše svoje živote u odbrani naše voljene domovine Bosne i Hercegovine. Molimo vas da pozdravimo himnu Bosne i Hercegovine. Sada ćemo polagati cvijeće na spomen obilježje i učiti fatihu, fatihe za naše šehide. Prvo na redu delegacija vlade Tuzlanskog kantona na čelu sa premijerom doktorom Pulmovićem. I gradske uprave Živinice zajedno sa gradskim vijećem Živinice. Zatim koordinacija boračke udruženja Živinice. Predstavnici mjesne zajednice Lukavica Gornja i nogometnog kluba Toplice.
porodice šehida, predstavnici nogometnog kluba Toplice. Dženat Lukavica Gornja, delegacija gradskog odbora SDA Živinice, uvažene porodice šehida, premijer Tuzlanskog kantona, predsjedavajući gradskog vijeća Živinice, predstavnici boračkih organizacija, dragi gosti i komšije. Sve vas srdačno selamim i pozdravljam i želim toplu dobrodošlicu u mjesnu zajednicu Lukavica Gornja. Organizacijom memorijalnog turnira pod nazivom Šehidi Lukavice Gornje, nogometni klub Toplice i mjesna zajednica Lukavica Gornja odaju počast i sjećaju se svojih sugrađana, komšija, pripadnika kluba, koji su dali svoje živote u odbrani Bosne i Hercegovine od agresije, u odbrambeno-oslobodilačkom ratu. Za učešće u ovom turniru nisu predviđene nikakve kotizacije za ekipe. Ovo je prvi memorijalni turnir pod ovim imenom, kada se sjećamo svih naših šehida, a želimo istaći da se i prije ovoga obilježavao memorijalni turnir pod drugim nazivom. Nogometni klub Toplice prvobitno je osnovan kao nogometni klub Jedinstvo 1972. godine, da bi 1997. godine promijenio naziv u nogometni klub Toplice. Nalazi se na lokalitetu izletište Toplice mjesna zajednica Gornja Lukavica, a kroz svoj rad nastoji promovisati sport, zdrav način života i razvijati takmičarski duh kod omladine naše mjesne zajednice. Fokus ovog memorijalnog turnira usmjerit ćemo na ono radi čega smo se i okupili, na naše šehide. U nastavku poslušajmo Ilahiju Šehidi u izvodu kora Bir Bošnjak. Şehidi hey milenici dieste kraj česme i bardak hej od kojeg smo
bardak hej od kojeg smo stvoreni, šehidi hej miljenici, gdje ste vi? Mjesna zajednica Lukavica Gornja iznjedrila je 6 šehida u odbrani naše voljene domovine Bosne i Hercegovine. Ponosno i dostojanstveno sjećamo se šehida Hamdije Selića. Rođen 5. septembra 1962. godine, šehidio 6. maja 1992. U Kladnju, ukopan u Gornjoj Lukavici, mezar je Gornja Lukavica. Rođen je u Gornjoj Lukavici od oca Ibre i majke Šahe. U armiju Republike Bosne i Hercegovine uključen 1. aprila 1992. godine. Radio kao rudar. Hrabro poginuo na Kladanjskom ratištu kao komandir diverzantskog voda 121. brdske brigade Kladanj. Za hrabrost i svesrdno zalaganje u odbrani Republike Bosne i Hercegovine odlikovan Zlatnim Ljiljanom i Gazijskom poveljom. Zalud neprijatelju oklopi i haubice. Odlikovanje Zlatni Ljiljan dokazuje nam to. U početku rata nije se moglo drugačije prići tim ubojitim oruđima, to srce. Ali zahvaljujući odlučnim i hrabrim diverzantima,
koji nisu ustuknuli pred tenkom pragom. Sve je više oklopnjaka bilo u posjedu naših jedinica. Šehid Hazim Selić, rođen 1. juna 1961. godine, a šehidio 17. juna 1992. u Lipi. Tijelo mu nije pronađeno. Rođen je u Gornjoj Lukavici od oca Emina i majke Šahze. Sa suprugom Hasibom stekao sina Bilala. Bio je pripadnik Reonskog štaba teritorijalne odbrane Gračanica. U borbama na Lipi kod mjesta Repuh vodile su se žestoke borbe za primat na tom visinskom tačkom. Nije bilo druge do da se pod svaku cijenu brani tako važan strateški položaj. Hrabro su borci odbijali napad za napadom, bez obzira na stradanja u toj borbi. Pomjeranjem borbene linije naprijed-nazad desilo se da je šehid Hazim zaostao. Ni do danas ne znamo da li je ranjen, zarobljen ili poginuo. Šehid Bečir Tursunović, rođen je 12. marta 1964. godine, a šehidio 8. jula 1992. godine u Lipi. Ukopan je u Gornjoj Lukavici, mezar je Gornja Lukavica. Rođen u Gornjoj Lukavici od oca Huseina i majke Fate. Od 1. aprila 1992. godine pripadnik je Armije Republike Bosne i Hercegovine. Hrabro gine na Lipi Repu kao borac 116. muslimanske brigade. Iza njega ostaje ožalošena porodica, supruga Zekrina, sinovi Muhamed i Mirsa, ali i njegov bliži rod, kao i saborci koji su sa Bečirom rame uz rame boj bili za slobodu. U nevjerici su i danas da se takvoj ljudini takva pogibija desila. Ali rad za slobodu je neminovan bio, pa i da borac strada od prijateljske, neprijateljske vatre. Šehid Rahman Salkanović, rođen 20. januara 1964. godine, a šehidio 6. septembra 1992. na Smolučoj, a ukopan u Đurđeviku, mezar je Musićev. Rođen u Đurđeviku od oca Sulje i majke Zibe. Sa suprugom Džemilom stekao sinove Senajda i Alena i kćer Rahimu. Kao rudar radio u rudniku Đurđevik. Od 1992. godine pripadnik je Armije Republike Bosne i Hercegovine. Hrabro poginuo na Smolučkom ratištu kao borac Prečanskog odreda. Šehid Hasan Merdanović, rođen 15. aprila 1963. godine, šehidio 2. juna 1994. godine na Vozučoj, a ukopan u Živinicama gradsko mezarje. Rođen u Lukavici od oca Osmana i majke Zumre, sa suprugom Samirom stekao sina Adnana i kćer Zumru, pripadnik Armije Republike Bosne i Hercegovine od početka rata. Hrabro poginuo na Banovičkom ratištu kao borac Živiničkih osa. Šehid Fahir Čehajić, rođen 5. januara 1973. godine, a šehidio 7. jula 1995. godine u Tuzli. Ukopan u Gornjoj Lukavici, mezar je Gornja Lukavica. Rođen u Gornjoj Lukavici od oca Padile i majke Padila i majke Haske. U redove Armije Republike Bosne i Hercegovine uključuje se 1. augusta 1993. godine. Nakon hrabre borbe za Republiku Bosnu i Hercegovinu i kraće i teške bolesti, preminuo u Tuzlanskoj bolnici Gradina kao borac 240. brdske brigade. U nastavku poslušat ćemo obraćanje imama džemata Lukavica Gornja, Muhameda Efendije Agića, sa kraćim predavanjem o šehidima. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأولاده وأهل بيته وأصحابه أجمعين Sve hvale i zahvale pripadaju samo uzvišenom Allahu Dželle šanuhu, našem jednom jedinome gospodaru,
stvaratelju i održavatelju svih svjetova, nama znanih i neznanih. Salavat i selam šaljemo Hazreti pejgamberu Muhammedu sallallahu alaihi ve alihi ve sellem, njegovoj časnoj porodci Ehlul Bejtu, njegovim vjernim iskrenim drugovima, časnim ashabima i svima onima koji vole i slijedi Hazreti pejgambera alaihi salatu ve selam. Esselamu alaikum, draga braćo i sestre, dragi moji domaćini, poseban selam za naše današnje goste. Hvala vam što ste poklonili nešto vašeg vremena i odazvali se našem pozivu da se kolektivno sjetimo naše braće koja su glave svoje dali da bi mi danas uživali slobodu. Neću posebno ničiju titulu isticati zato što je danas fokus na jednu od najvećih titula koju insan može zaraditi, a to je biti šehid. Zašto se sjećati šehida na ovakav način? Na ovaj način čuvamo sjećanje na sinove našeg naroda, našeg mjesta, koji svoje živote su položili za našu domovinu. Ta njihova velika žrtva, naša je sada stalna obaveza da ih se sjećamo i da u njihovoj hrabrosti i smjelosti tražimo inspiraciju za naše i sadašnje i buduće borbe. Oni, u temelje naše budućnosti i budućnosti naše djece i domovine, ugradili su svoj život. Zato neka nove generacije naših potomaka uče na ovim vrelima da čuvaju i brane djelo koje su naši šehidi podigli, slobodnu i nezavisnu Bosnu i Hercegovinu. Ko su šehidi? Šehid, kada prevedete na naš bosanski jezik, najbliže značenje ima i označava svjedoka ili onoga koji nazoči ili svjedoči nečemu. Najbolje bi se moglo kazati da šehid označava osobu koja se uvjerila, koja više nema nikakve sumnje ni u šta. Šehid se uvjerio obećanja Allahova, da onaj koji bude koračao putem njegovim neće na kraju bola osjetiti. Šehid se uvjerio, zato jeste šehid, uvjerio se da prvom kapljicom krvi svi grijesi mu se oprostiše. Šehid se uvjerio da ulazi u društvo najboljih i najodabranijih. Nagrade su nezamislive. Šehidi se i ne gasuli. Zašto? Naš poslanik, Hazreti pejgamber Muhammed alejselatu vesselam, kaže: šehidska odjeća koju su nosili prilikom davanja svog života, šehidska odjeća će na sudnjem danu mirisati mirisom šafrana. Šehidska krv koja se prolila zarad Allaha dželešanu, na sudnjem danu imat će miris miska. Zato, braćo i sestre, osim njihove duše, svetost time dobijaju i njihova tijela, čak i njihova odjeća koju nosiše. Na kraju krajeva, šehidi po našem islamskom učenju nisu mrtvi. Allah dželešanu nam to ukazuje u Kur'anu i kaže: ne kažite za one koji su na Allahovom putu poginuli, mrtvi su. Ne, oni su živi. Samo vi taj njihov život ne razumijete. Istinu je rekao Allah dželešanu. Šehidi su osobe, Allahovi robovi, koje je želja i ljubav prema istini navela na pokornost i zalaganje, koji su u ishodu žrtvovali i život kako bi Allahovo ime i vjera bili uzvišeni.
O tome ko su šehidi i kako su sveti oni, najbolje nam to ukazuje govor našeg Hazreti Pejgambera Muhammed alejselatu veselam. A naš Hazreti Pejgamber alejselatu veselam o šehidima je kazao nešto više od 400 hadisa. Naš dost Hazreti Pejgamber kaže: niko ko uđe u džennet neće željeti da se vrati na dunjaluk. Čak i kada bi mu dali sve ljepote ovog svijeta, neće se željeti vratiti na dunjaluk. Osim šehida, kaže alejselatu veselam. Zbog počasti koju šehid dobije, šehid će željeti da se vrati na dunjaluk i još 10 puta da pogine na isti način, samo da bi dao svoju glavu za Allahovo ime i din islam. Dalje, vrijednost šehida govori i predaja od našeg Hazreti Pejgambera koji kaže: pravo šefata, to jest zauzimanja na sudnjem danu, imat će vjerovjesnici, dosljedna ulema i šehidi. Naš Hazreti Pejgamber za šehide kaže da će moći se zauzimati za 70 članova svoje porodice. Najbolje, i sa ovim ću završiti, govori o tome ko je i šta je šehid i kakvi su to insani, Allahovi robovi bili. Jedan događaj, a bila je to bitka na Uhudu, s jedne strane Pejgamberova vojska, s druge strane nevjernici koji želiše da ugaša Allahovo svjetlo. U jednom trenutku došla je jedna osoba sa gvozdenim oklopom na glavi i pravo otišla pred poslanika alejselatu veselam. O Allahu poslaniče, da li da odmah počnem ratovati pa poslije da šehadet kažem, ili da sad iman učinim, kažem šehadet, pa da onda odem u bitku? Najprije postani musliman, izgovori šehadet, kaže mu poslanik, i on to učini. Isuka svoj mač, otkoroča do mejdana i umiješa se u borbu. Teška bitka je bila. Obarajući jednog po jednog neprijatelja, noseći bajrak ujedno sa mačem, osjekoše mu jednu ruku, pa drugu ruku. On je i dalje na neki način nosio bajrak i treći udarac mu zadiše, koji bijaše smrtonosan. Jednog dana o ovom ashabu Ebu Hurere reče ostalim drugovima: o moja braća, hajde kažite mi jednu osobu koja nije ni jedan namaz klanjala, koja nije ni jedan dan postila, niti jedan dio novca dala za zekijata da je unišla u džennet. Kažite mi ako poznajete tu osobu. Svi šutiše gledajući u Ebu Hureru. Ebu Hurere se nasmija i reče: ta osoba je Amr ibn Sabit. Jeste, Amr je učinio šehadet i ne prošavši mnogo vremena postao je šehid. Odlepršao je u džennet, a da mu glava nije na sećdu pala. Ovo govori o veličini ovih insana koji položiše, evo i ova naša braća, njih šesterica, koji položiše svoje glave, proliše svoju krv, ostaviše svoje porodice, da bi mi danas bili u slobodi. Nikad potpuno, braćo i sestre, nećemo shvatiti ko su šehidi. Možemo samo kazati, oni su se uvjerili, a mi vjerujemo. Nije isto biti vjernik i uvjerenik. Još jednom, svima vam se zahvaljujem na ovome, da vas Allah nagradi na ovom izmetu koje činite, da ne zaboravimo našu braću, naše šehide. Sjetimo se još jednom fatihom naših braći. Lillahi l-fatih.
Braćo i sestre, dragi bošnjački narode, ne osjećam potrebu da sebi ili vama objašnjavam naše tradicionalno ime Bošnjak, ime našeg jezika bosanskog i ime naše zemlje Bosna i Hercegovina. Mi ga samo promoviramo kao prirodno pravo na tradiciju. Mi smo oči u oči sa grubom stvarnošću i svako od nas sada je i nešto više od onog što je sam sa sobom. Ovdje smo nerazdvojni onom što jesmo, bilo svojom voljom, bilo historijskom neminovnošću koja je pala u dio ovoj generaciji. U ovom prostoru sa nama su svi naši živi i oni koji su preselili na Ahiret, koji su na Božijem putu bili svjedoci istine i time stekli Božju milost. Ovaj uzburkani historijski tok jedan je od uzroka što se u bošnjačkom narodu mogu sresti svi odlici krajnosti. Tako dirljivo dobrodušne i predane ljude, spremne na svaku ličnu i kolektivnu žrtvu, i takve pojedince i skupine beskrajno samožive, potkupljive, opsjednute ni podištavanjem svega vlastitog, imena, vjere, običaja i prošlosti. Nema tome nikakvog opravdanja. Prihvatali smo sve ljepote koje su nam nuđene, vjerovali u bajke koje su nam namjenski pričane, praštali zločine, pružali čiste ruke u daleku budućnost. Sve nam se to cinično smijalo u lice. Bošnjaci, mi moramo biti vlastita mjera stvari, u mjeri koja je potrebna za normalan život. U vremenu u kojem živimo, nemojte histerisati i nemojte jedni drugima uvećavati nesreće i nametati krivnje. Mi smo tu i nema te sile koja može uništiti naš narod, ni u ratnim, ni u bilo kakvim drugim uslovima, osim Božije sile. Agresori na našu zemlju bili su opsjednuti isključivošću. I stoga mi je drago što se u našem narodu nisu razvijala svojstva agresora, a istovremeno mi je žao što se u agresoru nisu uspjela razviti svojstva našeg naroda, koji je želio mir, sigurnost, prosperitet, nezavisnu i suverenu Bosnu i Hercegovinu, državu svih njenih građana. Posebno mi je drago što u posleratnim prilikama nije bilo osveta za agresorska nedjela, jer osveta bi pokrenula lanac kome nema kraja. Dragi Bošnjaci, ne zaboravljajmo prošlost, ali ne živimo u prošlosti, živimo u sadašnjosti i zajedno kreirajmo uslove za bolju Bosnu i Hercegovinu. Dragi šehidi, vi ste naš odgovor i naša poruka prijateljima i neprijateljima da nema pogodbe kada se radi o opstanku naroda i zemlje. Za obranu Republike Bosne i Hercegovine mnogi su dali svoje živote, ali ideja Bosne i Hercegovine nastala je da živi. Sve dok živi pomnik na šehide i pale borce, nastavit će da živi Bosna i Hercegovina. Zaborav je zločin i ubijstvo po drugi put. Hvala vam. Bošnjače, ja sam šehid. Moja je krv za Bosnu potekla. Uspravi se gordo ko ponosni Bošnjak. Nemoj da ti suze teku niz lice i kvase moj mezar. Ja sam šehid i ponosan sam što sam bio bosanski vojnik, što sam svoj mladi život dao za Bosnu. Prohodaj malo mojom mahalu, poselami mi moga babu i staru majku, moju dragu, moje male golubove, što često lete oko moga mezara i daruju me pokojom fatihom.
Pomiluj ponekad umjesto mene i vidi da li pravim putem hode. Slušaju li svoju mater, obiđu li stare roditelje moje, jesu li redovni u školi i mektebu, kako uče, odu li u džamiju na koji namaz s mojom dragom praćom. Bošnjače, voli Bosnu ko što je šehidi njeni vole, ne daj da joj dušmani ponovo zaprijete, mi nismo ni prvi, ni posljednji njeni šehidi. Pazi kako njeno ime izgovaraš, neka na tvojim usnama nikad ne presahne, neka ostane trajno utkano najljepšim bosanskim vezom u tvome srcu. Bošnjače, ti koji često u zijaret mi dođeš i fatihu mi svoju ostaviš, prenesi narodu i svijetu istinu o nama, istinu o našim životima, o našoj smrti, o našem življenju i umiranju zbog Bosne. Poselami mi Bosnu i zagrli je mjesto mene. U nastavku program ćemo završiti učenjem Kur'ana, a Ašire će nam proučiti Said Ibrahimović. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تكونوا في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء ونقص من الأموال والحمد لله رب العالمين الفاتحة
الحق Pozivamo sve goste, komšije, da nam se pridruže na stadionu nogometnog kluba Toplice, gdje ćemo nastaviti sa programom obraćanjem premijera vlade Tuzlanskog kantona i predsjedavajućeg gradskog vijeća Živinice, kao i sa sportskim programom obilježavanja memorialnog turnira Šehidi Lukavice Gornje. Hvala vam svima. Dragi prijatelji, uvaženi gosti, pozdravite himnu Bosne i Hercegovine.
Uvažene porodice šehida, premijeru Tuzlanskog kantona, poslanici u Skupštini Tuzlanskog kantona, predsedavajući Gradskog vijeća Živinice, predstavnici boračkih organizacija, dragi gosti i komšije. Sve vas srdačno selamim i pozdravljam i želim toplu dobrodošlicu u mjesnu zajednicu Lukavica Gornja. Organizacijom memorijalnog turnira pod nazivom Šehidi Lukavice Gornje, Nogometni klub Toplice i mjesna zajednica Lukavica Gornja odaju počast i sjećaju se svojih sugrađana, komšija, pripadnika kluba, koji su dali svoje živote u odbrani Bosne i Hercegovine od agresije u odbrambeno-oslobodilačkom ratu. Za učešće u ovom memorijalnom turniru nisu predviđene nikakve kotizacije. Ovo je prvi memorijalni turnir pod ovim imenom kada se sjećamo svih naših šehida, a želimo istaći da se i prije ovoga obilježavao memorijalni turnir pod drugim imenom. Nogometni klub Toplice prvobitno je osnovan kao Nogometni klub Jedinstvo 1972. godine, da bi 1997. godine promijenio naziv u Nogometni klub Toplice. Nalazi se na lokalitetu izletište Toplica, mjesna zajednica Lukavica Gornja, a kroz svoj rad nastoji promovisati sport, zdrav način života i razvijati takmičarski duh kod omladine naše mjesne zajednice. Pozivam premijera Tuzlanskog kantona da nam se kratko obrati i otvori memorijalni turnir pod nazivom Šehidi Lukavice Gornje. Poštovani prisutni, dame i gospodo, članovi porodica šehida, ratnih, vojnih, invalida, pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine, sve vas srdačno selamim i pozdravljam. I doista mi je čast i zadovoljstvo vidjeti ove zastave Bosne i Hercegovine, najljepše države na svijetu, države koju su iznijeli borci, pripadnici Armije Republike Bosne i Hercegovine, države za koju su šehidi, u čiju čast ste napravili ovaj memorijalni turnir Šehidi Gornje Lukavice, položili svoje najdraže, svoje živote. Stoga sve sportaše koji će danas biti učesnici, molim na jedan fair i korektan odnos. Najvažnije je da posle ovog turnira niko ne bude povrijeđen, da svi zdravi vratite se svojim kućama, da u viteškoj borbi odmjerite snage i neka pobjedi onaj koji je najbolji. Još jednom srdačno vas selamim i pozdravljam i ovaj turnir proglašavam otvorenim. Hvala. Zamolit ćemo ekipe da krenu na teren i pozivamo Hasibu Selić, suprugu Hazima Selića, Mirsada Tursunovića, dijete šehida i dugogodišnji član Nogometnog kluba Toplice, te Selić Himzu, da izvedu početni udarac.